Osnovna škola Nikola Tesla u Derventi, najveća i jedna od najstarijih na području grada, oštećena je u zemljotresu krajem prošle godine. U funkciji nije već peti mjesec, a na rekonstrukciju se još čeka. Zbog toga, 1000 mališana nastavu pohađa u drugim školama na području grada. Zemljotres krajem prošle godine koji je pogodio Petrinju osjetio se i na području Dervente. Najveću štetu pretrpjela je osnovna škola Nikola Tesla, zbog čega su školska vrata za sve njene đake od tada zatvorena. Učenici ove škole nastavu prate u drugim školama. Sad se postavlja pitanje, kakvo će biti rješenje za iduću školsku godinu, jer i pored prijatnih domaćina u druge dvije škole, djeca se nadaju povratku u svoju školu, da li u neku novu ili rekonstruisanu staru. Iako je peti mjesec od zemljotresa, na rekonstrukciju ove škole se ne radi. Da li je njena rekonstrukcija uopšte predviđena planom kapitalnih ulaganja u 2021. godini? Nažalost, skupštinska većina je svojim amandmanima preusmjerila sredstva na druge projekte, a izbjeglo se projektovanje same sanacije škole i time onemogućeno dalje da se ide u pravcu sanacije. Odlukom skupštinske većine predvođene SDS-om, 1.100.000 maraka trebalo bi da bude uloženo u sela, nešto manje od 300.000 maraka u grad. Koalicija predvođena SNSD-om ističe da rekonstrukcija škole svim odbornicima treba biti prioritet. Niko od nas nije protiv asfaltiranja seoskih puteva, ali da to trenutno nije prioritet. Na samoj sjednici Skupštine grada mi smo pokušali da utičemo na kolege odbornike iz skupštinske većine da odustanu od brisanja tako značajnog projekta kao što je izrada tehničke dokumentacije, jer nama svima opšti dobro treba da bude iznad ličnog interesa. I pored turbulentne političke situacije u gradu, sigurnost i budućnost učenika svima mora biti na prvom mjestu. Ovo je zebnja, da ljudi tako olako, tako diletantski, tako preglasavski, kako se to već može izraziti, preglasavajući, i niko da uđe u duel priče, je li to šteta po opštostvu, ne. To nikog ne interesuje. Ljude interesuje pojedinačno. To je čoporsko razmišljanje. Čudi me samo što tu ljudi ima koji se bavi prosvetom, koji su nastavnici, profesori, da oni nisu uvidjeli taj problem ovog svega što nam se dešava i na koji način moramo organizovati našu nastavu. Odbornica PDP-a Sanja Dimitrić tvrdi da su izdvojena sredstva za rekonstrukciju škole. U budžetu grada za rješavanje ovog problema izdvojeno je 200.000 maraka, a ostatak sredstava bi bilo obezbijeđeno od strane ministarstva. Gradonačelnik Milorad Simić ove tvrdnje demantuje. Navodi da Dimitrićeva govori o predloženom amandmanu od strane koalicije predvođenom SNSD-om, te da je tih 200.000 maraka namjenjeno za sufinansiranje rekonstrukcije, a ne za izradu projekta. Predloženim planom kapitalnih ulaganja bilo je predloženo 60.700 maraka za izradu projekta, a ne za sufinansiranje rekonstrukcije. Pokušali smo ostvariti kontakt sa predsjednikom Skupštine grada Dervinta Mirkom Zemunovićem, međutim bezuspješno.